Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, assalamu wassalatu ala rasulina wa nabijina Muhammed, sallallahu alaihi wa sallam. Nastavljam dalje govor o tevhidu, kao što sam rekao, spomenuo sam preko 900 hadisa i sada sve manje više to ću da spominjem, jer ko je do sad pratio zna da se o tome govori, onda o raznim dijelovima tevhida, o islamskom monoteizmu, jednobožstvu ili jednobožju. Ono što svaki musliman treba da zna. Pogotovo ne odustajem od te ideje, zamisli da spomenem svaki hadis Muhameda sallallahu alejhi ve sellem što postoji, da ga predočim onima koji razumiju ovaj naš jezik. Pa sad je li to naš jezik muslimanu koji je rođen kao Bošnjak ili kao Srbin ili kao Hrvat ili kao Crnogorac ili bilo kako, nije bitno, jel? Bitna je vjera. Čovjek ne bira svoju naciju, svi su ljudi stvoreni od Adema alejselam i njegove jedne žene, a nisu samo stvoreni, nego ih Allah subhanahu wa ta'ala stvorio od njih. Prema tome, svi su ljudi po ljudstvu, po ljudskosti braća, ali nije to bratstvo na koje se mi oslanjamo, nego je to islamsko bratstvo. Dalje sada odlike ashaba, sve od onoga najužega značenja tevhida idemo dalje i šire. Pa od Abdullah ibn Mesuda radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem upitan koja je najbolja generacija. Pa je rekao, najbolja je moja generacija, pa oni poslije njih, a potom će doći ljudi čije će svjedočenje preticati njihovu zakletvu, a zakletva će preticati svjedočenje. Najbolja generacija ashaba Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa onda ona druga, pa onda ona treća generacija. Ovdje se govori o generacijama, a isto riječ je i karni, moja generacija može biti moje stoljeće od značenja. Pa su onda neki razisli se po značenju toga, obuhvatili su više ljudi kad se već govori o stoljećima, kao generacija. Neki su ograničili na prije. Svakako oni prvi su bolji, najbolji, a isto tako u rivajetu ima hadisa Muhameda sallallahu alejhi ve sellem da se ne zna su li bolji oni prvi ili oni potonji, zadnji. Znamo mi vrijednost njihovu prvi, ali kasnije će biti neki dobri ljudi u umetu od muslimana. Bit će slično, radit će ono slično što su oni radili, takva djela. I onda kasnije dolaze ljudi, što se tiče te zakletve, da svjedočenje pretiče njihovu zakletvu, a zakletva pretiče njihovo svjedočenje. Zaklinjanje bit će lažno i svjedočenje bit će lažno. Zakletva neće biti ispravna, niti će svjedočenje njihovo biti ispravno. Spominje se, poslije toga doći ljudi koji će kršiti ove stvari što nije bilo rasprostranjeno u ovim prvim generacijama. Ove prve generacije su poznate po tome da kad svjedoče ispravno, iskreno, po istini, a kad daju zakletvu oni to ispune. Kasnije dolaze ljudi koji nisu to, pa kad se to proširi, to se da se prekida i to je jedan od razloga što su ove generacije bile bolje. Jedan od razloga, ima ih više, ali to je jedan od razloga poređenju sa drugim ljudima. Normalno ove loše osobine kojih nema i koja grupa ljudi nema, na njih se ne odnosi. Hadis je zabilježio Buharija i Muslim. Sljedeći hadis od Ebu Musa al-Ešari radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: zvijezde su jamac opstanka nebesa i kad njih nestane na nebesima će se dogoditi ono što je nagovješteno. Dok se vide zvijezde, bit će toga. Padanje zvijezda i nešto slično, to su čak neki opisivali u pjesmama i poeziji, ali mnoge te stvari su normalno pokradene iz Kur'ana, iz prevoda i tako dalje. Ja sam razmišljao, nekad mi je padao na pamet da uzmem te tekstove njihovih pjesama i da kažem kako su oni odvodili u zabludu i varali, kako su oni krali iz Kur'ana, iz hadisa Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Neke su stvari lansirane međunarodnom kao neke narodne izreke, a to je u stvari hadisi Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Isto tako su radili nevjernici kad su napali i protjerali onu najgoru generaciju, najgoru grupu ljudi muslimana tamo iz Andaluza.
znači čitavo područje Južna Francuska i Portugal i Španija, onda su gubili se malo pomalo, pa su bila razna kraljevstva. Jedno od njih je bilo taj Andaluz. Pa kafiri kad su tamo upali, oni su znači sve knjige, sve što ima veze sa islamom palili, uništavali, a sve što ima veze sa naukom, od čega oni mogu imati korist, normalno korist je najveća od islamskog znanja, ali eto, oni su sve to drugo uzeli. I onda kod njih i počinje renesansa. Znači ovo su 1492. a renesansa počinje od 1500 i neke. Znači kad je znanje to došlo tamo, kad se suprotstavili crkvenom učenju, kad se suprotstavili katolicizmu i onda oni kraljevi sebi, svaki kralj, svako carstvo, kraljevstvu osniva svoju crkvu i sebe postavlja za lidera. Prije toga je bio papa kao glavni. Mada, i prije toga 500 godina papa je izgubio maltene vlast, ali imao veliki uticaj na narodne mase. Ali kasnije i to, znači od 1500 i neki i to je totalno izgubljeno. I oni kraljevi što su bili, što su dobivali podršku od pape i od katoličke crkve, zato što su oni želili tu podršku da bi mogli lakše vladati narodom i to. Znači oni su davno i crkva izgubila vlast. Pa znači, značenje ovdje jamac, to su znači predznaci sudnjeg dana, to je glavno značenje. Dok toga ima, znači ne dešava se kijamet, jer smo rekli da sudnji dan nije samo što se tiče zemaljske kugle i stanovnika zemlje, nego to je čitav svemir, čitav kosmos, čitav univerzum. Znači kad Allah čepa svojom rukom nebesa i zemlju. Ili jednom rukom nebesa, a drugom rukom zemlju. To je jasno iz Kur'ana i sure El-Enbiya. Prema tome, kijamet nije samo na dunjaluku. Ako neki ljudi budu na mjesecu, šta će biti? Nego to je znači čitav kosmos, univerzum, čitav svemir to obuhvata. Nastavlja dalje hadis, kaže, ja sam jamac opstanka svojih drugova i kad mene nestane, mojim će se drugovima dogoditi ono što im je nagovješteno. A znači nagovijestio je Muhammed s.a.v. fitne, fesade, probleme i tako dalje. Što se tiče ashaba, sve im je gore i gore vrijeme dolazilo. Jedno je bilo za vrijeme Muhammeda s.a.v. pa je bilo za vrijeme Ebu Bekra dobro, pa je malo oslabilo za vrijeme Omera radijallahu anhu, pa je onda poslije za vrijeme Osmana radijallahu anhu oslabilo još više i za vrijeme Ali radijallahu anhu oslabilo još gore, znači još veće fitne, još veći problemi i tako dalje. Pa to što je nagovijestio Muhammed s.a.v. to su bili budući problemi, jer svako vrijeme što dolazi bit će gore. Što se tiče njih, ashaba. Dalje nastavlja u hadisu i kaže, moji su drugovi jamac opstanka umeta. Znači opstaće umet dok bude, znači, ashaba. Tad se neće desiti sudnji dan, to je jedno značenje. A i sačuvano će biti potpuno vjera. I kad njih nestane, mom umetu dogodit će se ono što je nagovješteno. I to što je nagovješteno se dešavalo i već se dešava. Znači gubitak svih onih najboljih osobina, otpadništvo neveliko i tako dalje. Znači ljudi otpadaju na razne načine od vjere. Jedno je kad ostavi ibadete, kad neće da više obožava Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali nije rekao da hoće da bude kršćanin, židov, hindus, budista, ne radi tako. Ali prihvati neku drugu ideologiju. Uhvati se sekularizma, tvrdi da je musliman. Uhvati se feminizma, tvrdi da je musliman. Uhvati se komunizma, socijalizma, nacionalizma i sve tvrdi da je musliman i tako dalje. Ovaj hadis zabilježi ima Muslim. A opstat će vjera. Znači vjera je opstala, znači neće islamsko znanje izgubljeno biti, znači Kur'an, hadisi, sve će to biti. I vidimo toga ima više i više, sve. Nije više problem što niko ne govori, nego problem što se lažno govori, što se laže. Nije problem što nema prevoda. Nikad nismo više imali prevoda Kur'ana na više jezika i na jednom istom jeziku jeli na više prevoda. I nikad nismo više imali, evo pogledamo samo kod Bošnjaka, 500 godina se spominje da su u islamu, ali tek su sad počele knjige, znači, da se prevode i tako dalje. 500 godina im je trebalo da dođe Buharija, Muslim i neke hadijske zbirke i tako dalje. Evo ja ću inšallah pobrinuti se, ako Allah da zdravlje, pamet i snagu, da znači spomenem svaki hadis Muhameda s.a.v. pokušat ću da poradim na poglavlju, znači, hadisa. I sad ću eto radi bereketa ponovo spomenuti ovaj hadis u prevodu značenja, da je rekao Muhammed s.a.v. zvijezde su jamac opstanka nebesa i kad njih nestane na nebesima će se dogoditi ono što je nagovješteno. Ja sam jamac opstanka svojih drugova i kad mene nestane, mojim će se drugovima dogoditi ono što im je nagovješteno. A moji su drugovi jamac opstanka umeta i kad njih nestane, mom umetu dogodit će se ono što je nagovješteno. Od Ebu Musa Lešarija radijallahu anhu zabilježio imam Muslim. Sljedeći hadis od Omera radijallahu ta'ala anhu, da je rekao, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustao je među nas i rekao, lijepo se odnosite prema mojim ashabima.
moramo znači da ih volimo, da ih razumijemo i tako dalje. Hadis je zabilježio imam Ahmed i Tirmidhi. I imam Tirmidhi također, znači da ih volimo ashabe, da ih branimo, kad neko ubaciva sumnju, da tekfirimo takve ljude koji ubacivaju sumnju u ashabe. A mi ne kažemo da su bezgrešni, mi ne kažemo da su sveci, mi svetaca nemamo. I mi ne kažemo da je govor ashaba nešto što je kao ajet i kao hadis. Ne, to nije. Ali ih volimo i respektujemo radi objave koja je došla od njima, gdje su pohvaljeni i gdje znamo da su mnogi od njih bolji od nas. Ebu Hurajra radijallahu anhu pripovjedao je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nemojte vrijeđati moje ashabe, kad bi neko drugi udjelio zlata koliko brdo Uhud, ne bi dostigao vrijednost njihove pregršti, čak ni vrijednosti pola pregršti. Ovo zabilježi imam Muslim, također imam Buharija, bilježe znači raznim lancima prenosilaca. I ovo je čak iz kontesta rečeno Halid ibn Validu radijallahu anhu, koji isto jedan od ashaba koji kasnije primi islam. Pa je njemu rečeno da se takve stvari, on je upozoren. Znači da se ne bi vrijeđali ashabi i ovi što su kasnije došli, kasnije se borili, kasnije udjeljivali, oni nisu na istom nivou koji su prvi prihvatili islam, bili još i muhađeri i još borili se na početku i dijeli od imetka na početku. Oni što prvi to rade, oni su bolji. Jer je tada mnogo teže. Danas je lakše vjerovati i lakše biti musliman i doći do znanja nego što je tada bilo. Pa je to sasvim jasno. Sljedeći hadis od Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, znači upozorenje od poslanika sallallahu alejhi ve sellem: neka Allahovo prokletstvo meleka i svih ljudi stigne onoga ko vrijeđa moje ashabe. Znači vrijeđanje ashaba je kufr, širk, nevjerstvo. Zato smo protekvili mnoge ljude što to rade. Ovaj hadis je zabilježio Taberani u Muđemul Kebiru. Znači da se kaže istina, šta su neki ashabi uradili, detaljno sve. Šta je ovaj rekao, kako ovaj uradio, to je vjera, to se govori. Zato se ne slažemo s nekim postupcima od njih. Ali ne dozvoljavamo da ih neko napada, da neko ih vrijeđa i laže. Dozvoljavamo samo da se govori o njima istina. Radi pouke i nešto. A mi nećemo pratiti, ni ispitivati, ni zapisivati tuđa dijela. Ne pišemo ni svoja, a kamoli da špioniramo i da gledamo šta su ashabi radili, a automatski tekfirimo, izbacivamo iz mileta one koji tvrde da su ashabi se odmeti, da su postali nevjernici ili bilo kakve loše osobine, kad je to najbolji umet koji se ikada pojavio. Ashabu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem su bolji od ashabu Musa, od ashabu Isa, od ashabu Ibrahima, od bilo kojih drugih ashaba. I oni su odmah poslije poslanika i vjerovjesnika po vrijednosti. Ibn Mesud radijallahu anhu kaže da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: kad se u vašem prisustvu spomenu moji ashabi, stegnite se od rasprave. Znači nećemo ni raspravljati. Rekao sam, nešto ćemo reći, nešto ćemo spomenuti, i kad je bila fitna i rat između njih, nećemo dozvoliti da nam to šije, tumače i da pišu njihove knjige, nego ćemo odgovoriti na to. Nećemo dozvoliti da nam tagutska ulema govori kako šta treba, jer da krije taj to znanje, kad je to vrlo bitno. Ali mi nećemo ulaziti u raspravu, diskusije sa šijama, sa tagutskom ulemom, bilo kim, o ashabima, o njihove vrijednosti, to ne ulazimo u rasprave, ali mi ćemo govoriti, praviti i držati predavanja, pisati knjiga, šta je, kako se desilo. Bez laži, bez naginjanja i tako dalje. Sljedeći hadis od Ebu Hurajre radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allah kaže, objavio sam rat onome koji ispolji neprijateljstvo prema mome štićeniku. Ovo je jedan dio poznatog kuci hadisa, koga je ovdje zabilježio imam Buhari. Ovaj prije hadis koji zabranjuje raspravu o ashabima, zabilježio je Taberani također u Muđemel Kebiru. A ti koji su jeli Allahove evlije, koji su znači ti iskreni Allahovi robovi, ti Allahovi štićenici, znači one koji Allah subhanahu wa ta'ala štiti, to su prvenstveno znači ashabi. Jer su oni najbolji umet. Allah subhanahu wa ta'ala za njih rekao da je on zadovoljan sa njima, a da su oni zadovoljni sa njim. Znači Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan njihovim imanom i njihovim radom. Isto tako oni zadovoljni sa nagradom što im je Allah subhanahu wa ta'ala za to dao. Dalje sljedeći hadis od Ubade ibn Samit radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: ne pripada nam onaj ko ne uvažava starije, nije samilostan prema mlađima i ne priznaje pravo učenima. Znači ovo se sve mora dati, ovo pravo, hadis zabilježi imam Hakim. Ovo je vrlo bitno da muslimani ispune ove sve uslove. Da uvažavaju starije, osim ako to nisu ne stare kerine, oni otpadnici, njih treba ponižavati shodno Kur'anu i Sunnetu. A to je govorenjem istine, njih će to poniziti. I onda se smilujemo mladima, osim ako ti mladi nisu zlikovci, neki satanisti.
A priznajemo znanje učenjacima ako to nisu neki tagutski zli učenjaci koji su pokuđeni Kur'anom i Sunnetom.